Srbija je ponosna na prijateljske veze i strateško partnerstvo sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koji su utemeljeni na međusobnom uvažavanju i razumevanju, izjavio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, pošto je primio akreditivno pismo novog ambasadora Ujedinjenih Arapskih Emirata, Ahmeda Almenhalija. Vučić je na Instagramu objavio da je Srbija spremna da održava intenzivan politički dijalog i razmenu poseta na najvišem nivou u narednom periodu. Time bismo dali dodatni impuls razvoju naše sveukupne saradnje, istakao je Vučić, koji je poželeo srdačnu dobrodošlicu novom ambasadoru. Još jednom sam zahvalio predsjedniku Ujedinjenih Arapskih Emirata Mohamedu bin Zaedu na iskrenom prijateljstvu i spremnosti da ličnim angažmanom pomogne i podrži Srbiju i naš narod, naglasio je šef države. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je i akreditivna pisma novog ambasadora suverenog vojnog malteškog reda Francesca Marije Amorusa. Poželeo sam novom ambasadoru srdačnu dobrodošlicu, uspješan i prijatan rad i boravak u našoj zemlji, u nadi da ćemo tokom njegovog mandata dalje unapređivati postojeće dobre i prijateljske odnose i intenzivirati našu saradnju, posebno na humanitarnom planu. Zahvalni smo suverenom vojnom malteškom redu na svim humanitarnim aktivnostima u našoj zemlji, a posebno uvažavamo njihovu kontinuiranu podršku suverenitetu i teritorijalnom integritetu Republike Srbije, kojem zajedno sa nama čuvaju tekovine međunarodnog pravnog poretka i hrišćansko nasljeđe na Kosovu i Metohiji, istakao je predsjednik Vučić i novom ambasadoru poželeo srećan rad.